danas ponosni na svoju djecu koju vodamo, pa uzmemo, vidi ovako ovaj maša Allah lijepi dječak. Pa kad njegov babo uzme njega za ruku ili lijepu curicu, pa šeta s njom, pa svaki korak, pa jallah, pa i bismillah. Pa jallah, pa bismillah, svaki korak. Pa ne da babu, pa hajde svome babi, pa svašta nešta. Ponosni što nam je Allah dao nešto što je najljepše, zbog čega smo ovdje stvoreni. Ako ne budemo uputili to dijete islamu kako Allah dželešanu od nas zahtjeva, doći će dan, draga moja braćo i sestre, kad ćemo bježati od svoga djeteta. I onda ćemo reći, mi tebe ne poznajemo. Ne znamo te. Jaume yafirru l-mar'u min ahihi wa ummihi wa banihi wa sahibatihi wa ahihi wa sahibatihi wa banihi. Pa će doći dan kad će bježati i otac od mati od djeteta, i babo od sina, i sin od babe, i svako će bježati. Subhanallah. Da se ovo ne bi desilo, draga moja braćo i čestite sestre, mi moramo da shvatimo da možemo da koristimo ova pomagala koja nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Da moramo djetetu da damo islam i odgoj. Da dijete zna da se nosi sa izazovima današnjice, a to je ova moderna tehnika. Jer ovdje nigdje ne piše kraj. Nego djetetu vas da dijete zaplače, ne zna otići mama kod djeteta pa ga uviti bismillah, reći bismillah, pa proučiti na ovo ajetul kursi ili fatihu. Pa ga malo uviti naučeno vodom. Ne zna to ova moderna mama jer nema gdje da uči. Nego mu samo turi laptop i kaže evo tigrica. Ili malo dijete zaplače, onda mu mama odnese i kaže upali ti mama televizor gledaš. Pa tamo gleda ona strašila i onda ujutro sabah hile zove Efendija, moraš ti doći ikako kaj neće dijete da bi spava, ganja po cijelu noć šarene balone. Pa neće, kako neće kad ne daš djetetu sa bismilom i pod abdestom da ga staviš u krevet pa da mu proučiš ajetul kursiju, da proučiš elham, kul huvallah felek i nas i da zamoliš Allaha da ga sačuva. Jer draga moja braća, Allah dželešanuhu u snu uzima ljudima duše i maloj djeci. Allahu je tawaffa anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kako je to Allah dželešanuhu lijepo rekao. Allah uzima duše onima koji umiru i onima koji spavaju. Allah uzima duše i zato je kod nas kažu naše nene nisu znale kako vola nisu. Mene moja rahmetli nana, Allah rahmetine, hranio sam joj dženazu prije 25 godina. Nikad nije probudila i rekla, ustań! Nego sve bismiletom pa stavi pa bismillah, pa zlatom nanino, pa hajde bismillah, pa hajde ustań. Ove danas samo mufte lače nađu tamo iz ormara i ruksak i bace na krevet, ustań. Ne želi sada da ispadne da su majke samo da ima, alhamdulillah, mi koji dolazimo u džamiju danas toga nema među nama, ali dakle mi moramo da znamo da je Allah dželešanuhu dao ženi u islamu i posebno u ovome modernom dobu najbitniju ulogu koja postoji. I oni koji nama iz prkosa, iz mržnje, iz neznanja, iz zavidnosti prebacuju da kod nas žene u islamu nemaju prava, grdno se varaju, ne poznaju islam i iznose klevetu na islam. Jer islam je dao ženi najljepšu ulogu. Evo kako zamišljaš ti princezu? Kako ti zamišljaš princezu? Ima li princeza veliku haljinu? Ima dugačku haljinu, jel da? Ima princeza dugačku haljinu. Pa u islamu Allah subhanahu wa ta'ala dao da žena kaže mora da nosi dugu haljinu. Mora da se ponese kako treba. Žena u islamu kad izađe na sokak treba da se vuče po nekim imamima pedalj, haljina da se vuče po nekima lakat, da se vuče iza njih. To su princeze, jel tako? Jer princeza ima svaka ona je veo, pa ne vidi svako princeze jedno kod ovi novi barbika. Ali kod njih pravi princeza nema toga. To su princeze u islamu. Žena je u islamu princeza. I mi u islamu Allah subhanahu wa ta'ala nije dao ženi da ona bude u mihrabu. Ali Allah subhanahu wa ta'ala dao ženi da ona rodi poslanika koji je imam svim imamima. Jel' tako? Allah subhanahu wa ta'ala dao je ženi da rodi advokata,
Allah subhanahu wa ta'ala dao je ženi da rodi doktora, hafiza, pravnika, znači sve je mogu, to žena rađa. Ne mogu ja da rodim, nema kako se zove, Schwarzenegger, ono nije, ono nije, ono je film, ono je Hollywood, ono oni hoće, ali ne mogu. Allah Đelešanu je dao ženi najčasniju ulogu da ispod svoga srca nosi one koji vode umet. I žene su te koje u pozadini u stvari sve to znaju lijepo da odrade, hvala Allahu. Ali nama trebaju žene koje će biti full time muslimanke, ne part time. Da bude full time muslimanka, ne part time, da bude full time muslimanka, a part time rospijan iđe na klaši. Ili da bude vjernik, da bude full time, ne znam, advokat negdje, a onda part time da bude playboy, da hoda po tamo gdje ne treba. Islam je odredio svakome zadatke, ženi i muškarcu, ali rođale, ali je hinna darođe, ovaj dio kuranskog ajeta, odnosi samo na, općenito na par kategorija koje žena zaista ne može zbog svoje konfiguracije, zbog svoga sastava, svoje anatomije, zbog prirode žene ne može da ih obavlja, a sve drugo žena može. I u ovom modernom dobu, vidite, ja bi ženi dao da vozi tank. Pa što ne može, pa kaže, ne dam ženi da vozi, pa imamo tamo u Saudijskoj Arabiji, pa ulema pravi mesele, može li žena da vozi auto? Pa s čime se to naša ulema koja nosi te velike ahvedije, s čim oni glavu razbijaju? Subhanallah. Imamo mi preći stvari, to je osnovno. Daj ženi nek vozi avion, ako zna da vozi. Ako ima priliku, neka uči, neće nas boliti od toga glava. Ali žena ima prije svega zadatak da odgoji svoju djecu i žena je ta na kojoj leži, hoće li ona znati da procjeni vrijednost ovoga momenta i ovoga vremena, šta će djetetu da turi. Hoće li da mu okači oko vrata da uči Fatihu, da uči Kur'an, ili će mu dati kakvu igricu da ga smiri, ili će mu kupiti telefon sa 3 godine da ga smiri i da ga ne odgoji. Ili će mama da ode da radi 8 sati na dan ili 10 sati da čisti tamo kod ne znam čifuda i ode da čisti, a svoje dijete dadne u one zoološke vrtove, kindergartene. I onda sve one pare što ona zaradi mora da plati tamo da ju neko drugi odgoji djecu. To Islam neće. Islam želi majku. Islam želi sposobnu majku i sposobnu ženu. I alhamdulillah rabbil alamin, mi vjernici znamo kakvi problemi i kakvi šejtani skaču za vrat iz ovoga modernog vremena. I zato nam je bitno da u duhu možda ovoga vremena modernog, sve nam je na dugme, draga moja braća. Znači sve nam je, zamislimo da su ashabi znali možda 3 dana da dijele jednu hurmu od gladi. 3 dana jednu hurmu. A mi imamo sve moguće. I onda nam teško, evo navešću 2 primjera pa ću završiti ovo predavanje. Nama teško da damo nešto za Islam, iako imamo sve, zarađujemo silne pare. Ne znamo Hamen šta ćemo od njih, kad treba, pogotovo dole gdje sam bio, gdje alhamdulillah nije ovakav gužva, nema ovako puno, imaju dovoljno mjesta da parkiraju 4-5 auta. Pa svako u kući ima po jedno auto. Jeftino gorivo, koliko darapa dole. Pa ima kuća i svako u kući, našao, bio sam u jednoj kući, svako 5 auta parkirali jedno do drugoga. Subhanallah. A kad treba da se dadne za džamiju, onda raspravljaju o tome hoće li se dati u džamiju 50 ili $30 mjesečno. Evo da vam ispričam jedan primjer koji je meni tako drag od jednog ashaba koji je zvao Dahdah. I taj ashab je živio u Medini. Istovremeno, jedan drugi ashab koji je imao 400 svojih palmi. 400 najveći palmovik imao u Medini. I sa njegovim palmovikom graničila je međa jednoga jetima koji nije imao ništa, malo nešto na tome svome imanju. I jedna palma od ovoga bogataša se našla na međi, ali krošnja više na njegovoj strani. I on njega zamoli pa kaže, pa de ti meni daj tu jednu palmu da imam i ja nešto. Kaže, ne dam, a ima 400, ne dam. I on ode kod poslanika s.a.v. pa kaže, pa Boži poslaniče, možeš li da popričaš s njim, ja nemam ništa, jedna ta palma meni puno značila. Poslanik kaže, zovite mi ga. Kad je došao, kaže mu poslanik, dadni jedno njemu palmu, Allaha, dobročinstvo je tu.
Kaže, ne dam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa podajmo jednu palmu, Allah će ti istu dati u džennetu. Znači, ne samo palmu, nego i džennet. Kaže, ne dam. Ne dam. Nije u njegovo srce ušao još iman. Kaletil arabu amenna, kul lem tu'minu, velakin kulu eslemna. I poslaniku nije bilo pravo. Ali poslanik nije išao nazor, kao što mi to danas znamo. I zatrefio se tu ovaj ashab Dahda i kaže, Božji poslaniče, važi li ovo za svakoga ili samo za njega? Kaže, za svakoga važi. A ovo brže bolje zaputi se i potjera ovoga ashaba i uhvati ga za rukav, kaže, selam aleikum. Kaže, bil ti meni dao ono jednu palmu što je na međi, ja ću tebi dati svoju kuću, svoju avliju i u svojoj avliji ja imam 7 bunara vode. Znate što znači voda u Medini? Vodu imam svoju, bola, pa to je, koga je rekao, imam ovdje svoju fabriku kafe, pošto mi nešto kafe pije. Znači, bogatstvo ima. Kaže, ovaj nije ni razmišljao nikako, more, evo ruke, kaže. I on se vrati poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu, Božji poslaniče, ja sam zamijenio svoj imetak sav za tu jednu palmu i poklanjam je tom jetimu od mene. Ako će meni Allah dželešanu dati u džennetu jednu palmu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah ti dao jednu palmu u džennetu, inšallah. I zamislite da trči svojoj kući sav sretan i radostan. I zove je ženu sa vrata, sa avlije. Pa kaže, ženo, napravio sam trgovinu svoga života. A ona odmah zapita se, vjerujem, zna da je on ne laže. Pa kaže, kakvu trgovinu? Kaže, sav sam naš imetak dao za jednu palmu u džennetu. I kuću, i avliju, i bunare, i sve sam dao. Znači, ostali smo bez ičega. Kaže njemu žena, subhanallah, kako lijepa trgovina. Kako si dobro trampio. A nije mu rekla žena, a ne crko da Bog da, šta smo mi? Nije mu to rekla žena. To su žene ashaba. I zamislite, samo je rekao, kupimo stvari, idemo. Kuda? Idemo, Allahova je zemlja. Idemo. I kad je, kaže, imali su sina Abdullaha maloga i sin se sagao da uzme i zavlije jednu hurmu. I otac kaže, sine, ostavi tu hurmu, nije to naša hurma. Nije to više naše. Subhanallah. Nije on rekao, ženo, dede, isključi televizor i ponesi punjač za mobitel. Nije to rekao. I ponesi nam pasoš, treba će nam. Nego ostavljamo sve. Znači nisu imali ništa, možda su imali dekicu hasuru jednu, na čemu su klanjali koji sud i to je to bilo. To su bili ashabi. A mi danas imamo sve moguće i teško nam je dati kad treba za džamiju, kad pođemo do džamije čvrsto odlučimo da ćemo danas hiljadarku. I dok dođemo do džamije svaka rasnica po jedan šeitan i steše nas na $5. Allahu ekber kebira. Pa ćemo se stati pred gospodara subhanahu wa ta'ala. I on će nas naravno upitati o ovome. Kako si ti, moj robe, koristio svoje vrijeme? Pobjegao si iz Bosne ili sam ti otvorio put da izneseš živu glavu i svoju porodicu? 10.000 km od države i od grude u kojoj si rođen. I tu sam ti otvorio na faku nebrojeno. Pa sam ti tu dao i zdravlje, i djecu, i kuću, i boravak, i dobru platu. Šta si ti učinio od toga? Jesi li više vremena proveo na tuti ili na posteki? Jesi li trčao za dunjajlukom dok ne crkneš? Ili si radio za dunjajluk onoliko koliko ti je potrebno da pomogneš drugima? Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da u duhu ove nove hidžretske godine, koja ako Bog da uskoro nastupa, da budemo od onih koji su shvatili poruku hidžre, a hidžra u stvari znači
Hidžra znači u krajnjem cilju učiniti hidžru od svakog grijeha. Dati srcu da pređe most koji se zove inat, koji se zove zavidnost, koji se zove nemarnost. Dati srcu da prođe most koji se zove sabor, da pobjedi, da bude vjerničko srce, da bude čovjek vjernik, da učini hidžru od svojih grijeha u dobročinstvo. Jer Allah subhanahu wa ta'ala to zaslužuje samim tim što nam je dao ovako lijep boravak ovdje, dao nam lijepo zdravlje, alhamdulillah, da možemo da ga veličamo. Zamislimo samo, jedno oko ima 514 megapiksela. Šta bismo da nemamo jedno oko? Šta bismo da nemamo dva? Samo to zamislimo. Jedan dan pokušajmo sebi, ili jedan sahat, samo jedno oko zatvoriti i hodati s njim, stavimo jednu bintu na njega, pa ćemo vidjeti što znači samo jedno oko. A vjerujte mi, ima nas najviše koji hodamo sa dva oka, a slijepi, i sa jednim srcem, a ono ne kuca. Pa molim Allaha Đelešanu da nam dadne da budemo od onih koji će razumjeti poruku Islama i biti zahvalni na blagodatima koji nam Allah subhanahu wa ta'ala i da spoji inša Allah ta'ala sve ovako divno u džennetu. أقول قولي هذا واستغفر لي ولكم ولسائر المؤمنات ربي يسر وأتوسل بالتوبة خير آمين.